Federalna uprava policije podnijela je kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu izvještaj o počinjenom krivičnom djelu protiv Ivana Veličana, direktora Međunarodnog aerodroma Sarajevo, Bakira Karahasanovića, bivšeg direktora aerodroma, te Elvedina Begića, aktualnog pomoćnika direktora Sarajevskog aerodroma i predsjednika Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Sva trojica su osumnjičena za zloupotrebu položaja i ovlaštenja, sklapanje štetnog ugovora te nesavjestan rad u službi, čime su Međunarodnom aerodromu Sarajevo nanijeli štetu od 1,7 miliona maraka. Istraga je, među ostalim, utvrdila nezakonitosti u procesima javnih nabavki, otpisu dugovanja prema BH Airlinesu, nesavjesno postupanje i nezakonito zapošljavanje najmanje 33 osobe.